U Celju se održala vatrogasna olimpijada na svjetskom nivou, održana je skupština CTIF-a gdje su uzeli učešće predstavnici Vatrogasnog saveza Srbije, a na olimpijadi Vatrogasni savez Srbije poslao je 8 ekipa. Od 8 ekipa jedna je uzela zlatnu medalju, jedna srebrnu i 5 bronzanih medalja. Inače, po pravilniku CTIF-a, svi koji nastupaju dobijaju odličja. Učestvovalo je preko 20 država, uspješno organizovana vatrogasna olimpijada i skupina CTIF-a od strane domaćina Vatrogasnog saveza Slovenije. Vatrogasni savez Srbije je postavio značajna poslovna druženja gdje smo upoznali se sa novim trendovima u dobrovoljnom vatrogastvu u svetu i trudit ćemo se da to prekopiramo u našoj državi u radnji sa sektorom za vanredne situacije. Zadovoljni smo, po prvi put smo, što se tiče juniorskih ekipa, ušli u rang po brzini i spretnosti izvođenje juniorske vežbe na poligonu gdje smo uradili ispod 50 sekundi, inače radi se između 42 sekunde je prvaka, mi smo imali 45 i nešto sekundi. Tako da smo tu zadovoljni po pitanju toga, jer u narednom periodu treba da tu olimpijsku normu dobrovoljnog vatrogastva ispunimo u narednom periodu.